Raščiću, ipak ne dolazi do nje napadač Sarajeva. I ovo sada prilike Dijaliba sam 1-1 sa Lajmom, to će biti 1-0 za Željezničar. 16. minut susreta, Željezničar pred polufinalom Kupa Bosne i Hercegovine. Dijaliba je pogodio. Sarajevo sada u izuzetno teškoj situaciji. Odličan kontranapad Željezničara, u gol ga je pretvorio Bubakar Dijaliba, dole Muhamed Alaim ohrabruje svoje suigrača, ali Sarajevo će sada trebati 3 pogotka za eventualne penale.